Slovačka policija optužila je Juraja Cintulu, atentatora na slovačkog premijera Roberta Fica, za ubistvo s predumišljajem iz osvete zaštićenoj osobi. Prijeti mu zatvorska kazna od 25 godina do doživotne. Ovaj 71-godišnji muškarac trenutno se nalazi u pritvoru u gradu Nitra, javlja lokalna TV Markiza. Kako prenosi televizija, Cintula je rekao da je ponosan na to što je uradio slovačkom premijeru Robertu Ficu. Podsjetimo, atentator koji je pucao u Fica bio je na sastanku vlade i građana i pre tri nedelje, 24. aprila. Tada je u Doljoj Krupi održana sednica, prenose slovački mediji.